Fudbaleri Crvene zvezde sastaće se 26. novembra sa ekipom Bayerna iz Minhena u petom kolu grupne faze Lige šampiona. Podsjećanja radi, u prvom kolu na stadionu Allianz Arena Bavarci su slavili rezultatom 3:0. Ono što je uoči pretposlednje utakmice ovog dela takmičenja bilo aktuelno jeste smena hrvatskog stručnjaka Nika Kovača sa pozicije šefa stručnog štaba Bayerna. Klub iz Minhena je u međuvremenu promovisao novog trenera Hansa Dietera Flicka i na svom sajtu donosi intervju sa ovim strategom koji je rekao da je balans između odbrane i napada najvažnija stvar za njegovu ekipu. Sa druge strane, nemački Sky Sport donosi vest da bi Flicka na mestu trenera Bayerna mogao da nasledi Mauricio Pochettino, koga je nedavno na klupi engleskog Tottenhama zamenio Jose Mourinho. Kada je reč o Crvenoj zvezdi, trener Milojević zadovoljan je četvrtfinalnom kup utakmicom protiv Mačve, a pre meča sa Bayernom odigraće se ligaški susret u Nišu protiv Radničkog. Beograđani su i dalje lideri domaćeg šampionata ispred Vojvodine, Čukaričkog i Partizana. Utakmica protiv Bayerna počinje dakle u utorak 26. novembra u 21 čas, a karte za ovaj susret su uglavnom rasprodate.